Na osnovu odluke o proglašenju vanredne situacije zbog pogoršane epidemiološke situacije izazvane koronavirusom, opštinski štab za vanredne situacije opštine Golubac na današnjoj sednici doneo je naredbu o sprovođenju mera zaštite zdravlja građana od ove pošasti. Opštinski štab za vanredne situacije na današnjoj sednici u Golubcu doneo je naredbu kojom se zabranjuje okupljanje u zatvorenom i otvorenom prostoru više od 5 lica, ako nije moguće obezbediti fizičku distancu od 2 metra i odgovarajuće mere zaštite. U javnim parkovima i igralištima, kao i tokom vežbanja na otvorenom prostoru, dozvoljeno je okupljanje do 5 lica uz odgovarajuće mere zaštite. Zabrana organizovanja svečanosti kao i organizovanja sportskih i drugih manifestacija. U svim zatvorenim prostorima obavezno nošenje zaštitne maske i poštovanje fizičke distance od 2 metra. Prilagođavanje rada ugostiteljskih objekata tako da za jednim stolom ne mogu sedeti više od 2 lica, izuzev ako su u pitanju roditelji i maloletna deca ili lica koja žive u zajedničkom domaćinstvu uz obavezan razmak od 2 metra između stolova. Puna primjena svih preventivnih mera u ustanovama predškolskog vaspitanja i obrazovanja, u osnovnim i srednjim školama odložiti okupljanja, sprovođenje mera zaštite u verskim objektima i prilikom vršenja verskih obreda, sprovođenje mera zaštite u kozmetičkim i frizerskim salonima, česta dezinfekcija svih javnih objekata, što češće pranje ulica i javnih površina uz upotrebu dezinfekcionih sredstava. U zgradi opštine Golubac obavlja se rad sa strankama putem neposrednog kontakta. Nalaže se načelniku opštinske uprave Golubac i direktorima svih javnih preduzeća, ustanova i organizacija, čiji je osnivač opština Golubac, da organizacijom rada obezbedi adekvatnu zaštitu svih ugroženih kategorija radnika organizovanim radom od kuće. Odeljenju nadležnom za inspekcijske poslove opštinske uprave Golubac nalaže se mera pojačanog nadzora u vreme trajanja vanredne situacije. Organima opštinske uprave, ustanovama i organizacijama čiji je osnivač lokalna samouprava skraćuje se radno vreme od 7 do 14 časova. Određuje se broj fiksnog telefona 012 678 128 za pomoć licima koje su u izolaciji ili karantinu, za pomoć oko nabavke životnih namirnica u vremenu od 7 do 15 časova. U periodu od 24. novembra 2020. godine, zaključno sa 2. decembrom 2020. radno vreme ugostiteljskih objekata, restorana, kafića, barova, klubova i sl. Trgovinskih centara, pozorišta, bioskopa i drugih ustanova kulture i priređivača posebnih i klasičnih igara na sreću ograničava se tako da ti objekti neće raditi od 18 do 5 časova narednog dana. Sprovođenje mera zaštite u skladu sa zakonom utvrđenim ovlašćenjima obezbeđuju, koordiniraju posrednicima opština preko nadležnih opštinskih službi, štabova za vanredne situacije jedinice lokalne samouprave i nadležni zavodi.